Stanje na bankovnom računu danas je neke manje, neke više obradovalo. Oni sa srednjom stručnom spremom primili su minimalno 600 eura, a visokoškolci 800 eura. Ostalima je u prosjeku plata skočila oko 600 na osnovu smanjenja doprinosa na račun zaposlenog. Iako je ukinuti doprinos na teret poslodavca od 5,5%, na njima je da odaberu hoće li to preliti na plate zaposlenih. Javna uprava neće, kaže premijer. Kolektivnim ugovorom je već specificirano da se ne isplaćuje taj dio zarada, nego da je to ušteda za poslodavca. Ukoliko poslodavac, privatni poslodavac, želi da iskoristi to kao priliku da sustigne javni sektor, pošto je razlika sa javnim sektorom toliko velika već, ponovimo, 950 eura prije Evrope sa 2. Znači prije Evrope sa 2. 950 eura je prosik javnom sektoru. 750 u privatnom sektoru. Privatni sektor ima pravo da iskoristi priliku Evrope sa 2 da dodatno pojača te zarade, da bi se izjednačio sa javnim sektorom i da bi bio konkurentniji na taj način. Ovo upravo najbolji balans i da želimo da privatni sektor sustigne zarade u javnom sektoru. Uprkos želji da podsakne privatni sektor, premijer već danas najavljuje neka nova povećanja plata u javnom sektoru. Vrlo brzo će ići zakon o zaradama u javnom sektoru, koje je pripravljena Ministarstvo financija, koje će imati koje će imati dodatna povećanja za određene kategorije profesija koje, od kojih zavisi javna uprava, od kojih zavisi država suštinski gdje smo imali neke nevjerovatne stvari. Uh, vidjeli smo, recimo, uh, direktor policije da ima 1200 eura platu. Uh, pojedini uh, koji rade u tužilaštvu također, pojedini koji rade u sudstvu također, pojedini koji rade direktor Poreske ima 1250 eura. To su neodržive situacije koje se moraju pothitno mijenjati. A ovdje povećanjima nije kraj, obećava premijer. Ovo povećanje koje se desilo kroz Evropu sa dva je samo početak. I u mjesecima koje slijede ćemo vidjeti dodatna povećanja koja će biti domino efekat Evrope sa dva i koja će napraviti još bolju, još bolju atmosferu za, za podizanje standarda naših građana. Skok plata neće uzrokovati porast cijena niti računa, siguran i spajić. Nećemo dozvoliti da porastu cijene vode bilo gdje, gdje god je pes uključen u vršenje vlasti. I ti vodovodi koji su problemu neka nađu rješenje za svoj problem koji su oni sami napravili sebi. I to je to. Koliko nisu sposobni, kao direktori neka daju ostavku. Neće biti povećanja cijene struje uh, od januara 2025. godine. Ne očekujemo bilo kakav skok cijena zbog Evrope sa dvaj. Spajić priznaje da je nedovoljan broj inspektora koji će kontrolisati eventualne zloupotrebe poslodavaca u primjeni ovog programa. U Ministarstvu rada kažu da ih je u njihovoj inspekciji 26 i da će reagovati na sve nepravilnosti koje im građani prijave putem maila ili arhive. Neki građani su nam nezvanično kazali da im je poslodavac rekao da će im na računu platiti recimo 600 eura koliko je minimalna zarada pa da će im tražiti da, da im na ruke vrati tih 150, recimo, ako je primio 450, kako, kako se to može uopšte provjeravati? Određene predmete je teže dokazati, određene lakše u zavisnosti kada vi imate, da kažem, taj trag puta novca. O ovim predmetima će inspektori sasvim sigurno postupati. Vjerujem da će biti neke stvari možda teško dokazati, ali će inspektori svakako imati institucionalnu podršku na, više, na većem nivou premijer kaže i da se obećano sedmočasovno radno vrijeme nazire pa moli građane za još malo strpljenja